Predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso poručuje, Srbiju i region Zapadnog Balkana čeka budućnost u Evropskoj uniji, ali koliko brzo zavisi od vas samih. Srbija, po njegovim rečima, ima šansu da do kraja godine postane kandidat. Barroso je zato sa komesarom za proširenje Štefanom Filaom došao u Beograd kako bi nas podstakao da ubrzamo reforme. José Manuel Barroso izabran je za predsjednika Evropske komisije 2004. neposredno po prijemu novih 10 članica i dobro zna koliko je proširenje Unije moćno sredstvo za demokratiju, vladavinu prava, bezbednost i napredak. Zato mu je stalo da Srbija i sve zemlje jugoistočne Evrope nađu mesto u integraciji, ali od njih zavisi kada će to biti. Šaljem veoma jasnu poruku vašim građanima. Srbiju smatramo članicom evropske porodice naroda. Podržao sam i pohvalio ogromne napore Srbije u vezi sa pridruživanjem Uniji. Mogu da vam kažem da ste na pravom putu, ali da vreme teče i u rukama Srbije nalazi se ključ kada je reč o budućnosti. Od suštinske važnosti je zadovoljavanje političkih kriterijuma. Potrebni su nam rezultati tokom narednog leta, a jasno je da saradnja sa Haškim tribunalom jeste od ključne važnosti. Važno je da Srbija ostane na pravom putu da bi mogla da pređe u narednu fazu. Beograd uverava Brisel da će učiniti sve da reši problem koji u odnosima sa Evropskom unijom prave lažni azilanti. Mi smo sa svoje strane preuzeli obavezu da započete poslove završimo onako kako su planirani, a da svi eventualni problemi u bilo kojoj oblasti budu razlog za povećanu pažnju i da ih rešavamo naravno zajedno sa našim partnerima iz Evropske unije. Većina srpskih ministara bila je na sastanku da čuje šta ima da kaže predsjednik Evropske komisije. Koliko je Briselu važan kontakt sa zvaničnicima u Beogradu, toliko je i sa građanima Srbije. Zato je u Domu omladine u Beogradu otvoren EU infocentar. Centar je mesto gde građani mogu da saznaju više o Evropskoj uniji i kakve to koristi od života u zajednici 27 zemalja imaju, na primjer, Žak u Francuskoj ili Jack u Velikoj Britaniji. Za to služi 10 računara, a zaposleni u centru odgovaraće na pitanja. Prvi je odgovarao predsjednik Evropske komisije lično. Ja sam iz Dino Stroker Energy, mi smo napravili prvi javni solarni punjač na svetu koji je bio izložen u Briselu iz parlamenta Evropske unije pre nekih mjesec dana. Želeo sam vas pitam da li je Srbiji sada dovedeno pitanje Beli Schengen i da li ćemo opet morati da čekamo u redovima za vize. Razgovarao sam sa vašom vladom. Postignut je veliki napredak u procesu vizne liberalizacije, ali neki lažni azilanti dolaze u Europu i vrše veliki pritisak na članice Evropske unije. Vaša vlada je saopštila da preduzima mere da se taj problem reši i mi ćemo raditi sa srpskim vlastima na tome. Što se tiče vašeg projekta, mi smatramo da je energetska efikasnost veoma važna za Evropsku uniju i našu budućnost i nadam se da vam neće biti potrebne vize za dolazak u Brisel. Građani su imali mnogo toga da pitaju goste iz Brisela, ali bilo je nemoguće zadovoljiti znatiželju svih. No na pitanje da li je približavanje Srbije Evropskoj uniji uslovljeno priznavanjem nezavisnosti Kosova, Barroso je odgovorio odrično i rekao da to neće biti uslov.